I ove godine kompanija Bingo pokrenula je svoj osmomartovski projekat Odvažne i hrabre, to ste vi, koji se odnosi na finansijsku pomoć ženama za pokretanje biznisa. Povodom Međunarodnog dana žena 8. marta kompanija Bingo već 7 godina provodi projekat koji se odnosi na pomoć ženama preduzetnicima za pokretanje vlastitog biznisa. Obzirom na veliki odaziv prethodnih godina, Bingo je i ove godine odlučio da uz pomoć partnera Bambi, Crash, Libres i Milka obezbijedi grant sredstva za ovaj projekat. Ove godine smo odnosno prošlo uspjeli ostvariti, odnosno osigurati nešto veći iznos sredstava odnosno na prethodnu godinu, tako da ćemo ukupno donirati 19.000 konvertibilnih maraka i to iznosima od 8, 5, 3 i 2 korisnice grant sredstava od po 2.000 KM. Ovaj projekat, čiji je cilj osnaživanje žena, pruža priliku svim ženama u BiH da svoje ideje pretvore u uspješne biznise. Mi nemamo uslov kada je u pitanju djelatnost. To može biti i proizvodna i uslužna. Dakle, ukoliko žena ima ideju da pokrene frizerski salon, da se bavi proizvodnjom povrća, voća, bilo šta, nama je tu sasvim u redu. Ono što radim u predselekciji jeste da one žene koje ne potpune adekvatno obrazac i koje ne ispunjavaju te osnovne uslove, one evo nažalost nisu mogućnosti da pređu u drugi krug. Konkurs za ovaj projekat traje od 22. februara do 6. marta, a dobitnice sredstava bit će proglašene 22. marta. Više informacija o pravilima učešća kao i prijavni obrazac za projekat Odvažne i hrabre, to ste vi, možete pronaći na web stranici ili društvenim mrežama kompanije Bingo.